Sportsko-rekreativni centar Šumadije i ove godine otvorio je vrata za najtalentovanije karatiste iz zemlje i regiona. Svi oni učesnici su internacionalnog karate turnira Aranđelovac Open, čiji je organizator karate klub Knjaz. O organizaciji turnira razgovaramo sa predsednicom karate kluba Knjaz, Roksandom Atanasov. Kao i svake godine, Aranđelovac okupi, da kažem, najkvalitetnije takmičare sa našeg regiona. Problem poslednjih godina jeste upravo veliki broj jakih međunarodnih takmičenja u ovom periodu, pogotovo od trenutka kada je karate postao član olimpijske porodice. Tako da je takmičenje za seniore, odnosno one starije od 18 godina, gotovo ovakav tip takmičenja je gotovo izgubio, da kažem, na nekoj važnosti. Međutim, on je jako bitan za najmlađe, za poletarce, pionire, nade, kadete, juniore. Svima nama počinje nova takmičarska sezona i nadam se da je ovo dobra uvertira pred predstojeće prvenstvo regiona i prvenstvo države koje nas očekuje u narednom mesecu. Ove godine, znači pored naših domaćih takmičara, imamo učešće velikog broja klubova iz Bugarske i Mađarske. Trebali su da dođu i Slovaci, ali eto zbog nekih obaveza koje su ranije isplanirane nisu uspeli da se organizuju. Godina koja je iza nas je bila najuspešnija godina u istoriji kluba. Dobili smo svetsku šampionku. Posle 20 godina Srbija je dobila šampiona sveta u karateu ponovo. To je Jovana Preković. Pored Jovane, fenomenalno su bili i drugi takmičari kluba. U izboru Sportskog saveza opštine Aranđelovac dobili smo čak 8 priznanja u svim kategorijama, od najmlađih do najstarijih. Ono što posebno bih želela da izdvojim jeste da smo ove godine Jovana Preković i ja dobile posebno priznanje olimpijskog, odnosno Srpskog olimpijskog komiteta za postignute rezultate, i to je zaista još jedna nagrada koja nas ohrabruje i daje nam motive i elana da istrajemo i da ove godine i naravno početkom 2020. vas obradujemo normom, olimpijskom normom. Sa nama su karatisti kluba koji je organizator ovog turnira, karate kluba Knjaz. Reci mi, kako je tvoje ime? Iva Jeremić. Dušan Preković. Damjan Maljković. I recite mi, da li vi tek treba da se takmičite ili ste se takmičili u kata? Ne, takmičimo se u borbama, tek trebamo, jer ja ću raditi borbe ekipne i borbe pojedinačno i sad čekamo da krene otvaranje i onda radimo. S obzirom da ćeš se tek takmičiti, reci mi, kakva su očekivanja, kakav rezultat očekuješ i priželjkuješ? Da, pa velika su očekivanja jer smo se spremali, imali smo sad i skorije i takmičenja i spremali smo se i pomoću tih takmičenja sad skorije, vežbali smo sa Roksandom, Jokom, tako da očekujemo. Kakva je konkurencija ovde na turniru? Pa dobra je konkurencija, ekipno ćemo, nećemo imati, mislim nemamo konkurenciju ekipno, ali pojedinačno imamo dobru konkurenciju. Reci mi, kakvi su tvoji rezultati ove godine, da li je bilo turnira i kakva je bila prošla godina? Odlična je bila, bila sam prošle godine sportista grada, sam bila proglašena i sad očekujem isto dobru medalju, jednu zlatnu nadam se i eto. Koliko dugo si ti u karatu? Već 9 godina sigurno. I nastavljaš? Da, naravno. Šta ti je cilj? Pa da, postanem kao Joka. Kakvi su tvoji rezultati? Pa moji rezultati od prošle godine su veoma uspešni. Šta to znači? Šta si ti osvojio sve? Pa osvojio sam razne medalje na državnim i na državnim takmičenjima i van. Da li bi izdvojio neku medalju koja ti je najdraža? Ne, ne. Ne bi ništa izdvojio? Ne. Reci mi, koliko dugo se ti baviš karateom i zašto si se opredelio za ovaj sport? Pa opredelio sam se zato što je moja sestra Jovana isto išla, pa sam onda odlučio da ću ja. Znači ona ti je uzor? Da. Ha, reci mi, šta očekuješ od turnira ovog? Pa očekujem makar medalje. Kako je, pored toga što se naravno takmičite i osvajate medalje, kako je druženje u klubu? Pa lepo je druženje, svi smo zajedno složni i tako. Jesi stekao dosta prijatelja? Da. Jesi se takmičio, jesi učestvovao na turniru? Da. I kako je bilo? Super. Znači nije bilo mnogo medalja, ali tek će biti? Da. Koliko ti imaš godina? 10. I koliko dugo si u klubu? 5 godina. 5 godina već. Kako ti se sviđa u karate klubu Knjaz? Super. Kako je druženje? Predivno. Zašto si ti izabrao karate kao sport kojim želiš da se baviš? Pa danas, sutra, ako bi me neko napao, mogu
htela se odbranim. Jel već možeš, recimo? Da. Koliko toga si naučio za ovih 5 godina? Pa, tek polovinu od karatea. Ti se takmičiš u kojoj kategoriji, jel u borbama? Da, u borbama minus 40 kg. Učesnik karate turnira Aranđelovac Open u Aranđelovcu je karate klub Ipon iz Požege. Mi razgovaramo sa trenerom Ljubomirom Nikitovićem. Recite nam, da li ovo vaše prvo učešće na ovom turniru? Ne. Već ste učestvovali? Učestvovao sam puno puta jer jednostavno mi smo u okviru Karate Federacije i Karate Saveza Srbije, znači jednostavno mi smo učesnik ovog turnira, ja ne znam, unazad sigurno 7-8 godina. Šta je to što vas svake godine vraća ovde? Kakvi su utisci o ovom turniru i organizaciji? Pa slušajte, prva stvar, ako sam u karateu, ja sam jedno 40 godina u karateu, normalno je da ćemo, što kažu, podržavati svoju organizaciju koja je najbolja u zemlji i najmasovnija u zemlji. I normalno da je to zbog čega se bavimo karateom, da se deca takmiče, da napreduju i ostalo. To je, znači, što kažu, bit karatea, bit naše duše karatista. A što sam zadovoljan, jednostavno, prvo, ja sam bolji prijatelj sa ovim mlađim vašim trenerima nego sa samom Roksandom, ali nju znam iz vremena kad je bila ona šampionka i tako dalje, jer sam ja se tada takmičio. Samo ja nisam bio na tim nivoima, ipak je Požega mali grad. Koliko je karatista iz vašeg grada danas u Aranđelu? Pa danas je bilo 5 takmičara, inače prošle godine je bilo 12. Mi smo imali zbog financija i zbog svega ono što se dešava uopšte u karate sportu, jednostavno da jedan broj takmičara zbog financija ne može da učestvuje i onda je to i veliki problem koji, što kažu, bitiše uopšte u svim sportovima u Srbiji. To znači da su se vaši karatisti već takmičili u katama? Moji takmičari se danas takmičili u katama, napravili smo solidan rezultat, uzeli smo 2 srebrne medalje što se tiče pojedinačnog takmičenja, što se tiče ekipa, uzeli smo 1 srebrnu medalju, smo imali samo 1 ekipu. Što se tiče samo kadeta kod dečaka koji se takmičili, konkurencija je bila dosta jaka i uz, što kažu, neke maše, male tečke propuste, nismo ništa osvojili. Možda ne dolimo u samoj grupi, možda smo to negde 8. do 12. mesta. Zašto biste vi preporučili mladima da se bave sportom i da se opredele za karate sport? Prvo, zašto da se bave sportom? Je li mnogo bolje da se bave sportom ili da jednostavno konzumiraju drogu? Nažalost, ide iz jednog u drugog kraj. Kraj je to ono što je nesreća našeg opšte, što kažu, svi gradovi su puni droge. Znači, jedino odvajati mlade, a to je jedne prošle godine, mislim, bila i sama odluka ministarstva i zdravlja i prosvete, mislim da čak i sporta, jednostavno da se mladi odvoje od ulice i da se odvoje od kompjutera, što je također i mnogo korišćenja mobilnog telefona. Jednostavno, to su one stvari koje su proroci i starijih, a ne samo mlađih. To je ono zbog čega sportom se odvikavaju i samim tim, što kažu, dobijaju jednu drugu dimenziju, da se bave sportom, druge obaveze. Zašto je karateom? Karate je jedno, možda, morat će mi drugi sportovi zameriti, ali ja imam običaj da kažem, u karateu se vežba telo i duh, a što se tiče tela, uključen je kompletno ceo organizam. Znači, ovde ne može da rade samo više ruke ili samo noge, nego kompletno ceo organizam.